ćemo već deveti dan ovih nekih priprema na sistemu balona u Podgorici. Kako izgleda ekipa i fizički i psihički pred ovaj godinu veliku? Pa najveći dio posla je i završen, sad eto privodimo kraju kao što si rekao te ove pripreme, znači završena neka faza i više se svodi na ponavljanje tih nekih stvari koje su po meni na dosta visokom nivou. Fizički svakako ekipa jeste umorna i što je normalno i ni malo nije bilo lako i veliki izazov bio na stručnom štabu da pripremi ovaj turnir na pravi način, s obzirom da, kao što znate, radi se o jednom fizički izuzetno zahtjevnom turniru i jednostavno moramo biti na visokom nivou da bismo to mogli da ispratimo. Naravno, od sada će i krenuti sa tom nekom završnom fazom i fazom oporavka i ništa novo u principu za nas i za način rada na koji su igrači navikli, tako da ne očekujem nikakve neke značajnije probleme nakon svih ovih koje smo već ostavili za sebe. Nadam se da, eto, da ova ekipa koja je tu da će i nastupiti u Rotterdam. Imali smo dosta problema sa povredama, da li je to rezultat toga da su u posljednjih mjesec imali veliki broj utakmica i takmičenja, a u periodu prije toga je neki miran zbog situacije sa koronom, da li je to uticalo malo na... To, mislim, ja onako laički mogu da kažem da to svakako utiče, mislim, način na koji je koncipirana sezona ove godine je takav da svako takmičenje se bazira na nekim turnirima, da se igra veliki broj utakmica u mali broj dana i da su između velike pauze, ako na to dodamo i tu ogromnu pauzu koja je prethodila zbog izolacije, zatvorena praktično u svim zemljama Evrope, svakako da to mora ostaviti posljedice na tijelu i to je to. Nažalost, imamo situaciju kakvu imamo danas. Međutim, s druge strane, mislim da smo dobili jednu drugu stvar, onako nekoliko mladih igrača koji su na pravi način ušli u A tim, koji imaju jednu izuzetnu energiju i na pravi način pristupaju radu, pripremama i reprezentaciji. To je svakako jedna onako izuzetno pozitivna stvar, izuzetno pozitivno iznenađenje i na kraju vjerujem zaista da momci koji su tu imaju kvalitet da iznesu ove kvalifikacije do kraja. Možda na kraju sa nekim pozitivnim rezultatom dobijemo i još jednu grupu igrača na koju može da se računa u budućnosti. Evo da se još samo osvrnemo na tu grupu u Rotterdamu. Ta prva tri meča, Turska, Kanada, Brazil, ovako da kažemo, lakši rivali i onda taj meč sa Grčkom bi ovako mogao da odluči neko lakše rivalo u četvrtfinalu, polufinalu. Tako je, ta grupa, rekao bih, je nekakav mač sa dvije oštrice. Imamo s jedne strane po navodnicima lakše rivale na početku i imamo Grčku već jednu utakmicu koja iz razloga što imamo, znači, lakše rivale u našoj grupi, u drugoj grupi su praktično sve ekipe koje mogu stvarati probleme u četvrtfinalu, tako da taj meč protiv Grčke još više dobija na važnosti i na težini i svakako bit će izuzetno, izuzetno bitan i onako već i koncipiramo i pripreme i način rada i razmišljanja prema tom meču i svakako da ćemo dati sve da ga pobjedimo. Ukoliko se to ne desi, postoji, znači, to četvrtfinale, doći će jedna od ekipa koje nisu ni malo naivne i koje ćemo maksimalno uvažiti, koje ćemo maksimalno respektovati, ali kao što sam već rekao, ja zaista vjerujem da ova ekipa ima i kvalitet i znanje i fizički da ćemo biti na izuzetnom nivou da odgovorimo jednom takvom izazovu.